I evo u tišini ovog Nikšićkog bora i pred sjenima crnogorskih rodoljuba želim da pročitam šta je Lord Hallam iznio u Domu lordova 1920. Ako ima u Evropi zemlje koja zaslužuje svoju nezavisnost zbog istorije, zbog geografskog položaja i prirode, to je Crna Gora. Sloboda i nezavisnost treba da budu duh narodnog i individualnog života Crnogoraca i svako rješenje koje tome ne odgovara bilo bi surova nepravda i gorko razočarenje za sve one koji su se zauzimali za sreću ove male istorijske zemlje. I ovi crnogorski vitezovi zauzimali su se za sreću Crne Gore. Thank you.